današnji dan donosi nam veoma lepe vijesti kada su bivši učesnici iz zadruge u pitanju. Naime, pevač i takmičar četvrte sezone popularnog realitija Mišel Gvozdenović postao je otac. Radosne vijesti na društvenoj mreži Instagram podijelio i njegov brat, koji je sa ponosom objavio da je postao stric. Podsjetimo, Gvozdenović i devojku Janu dugo krio od očiju javnosti, nakon čega su se venčali, a ona je danas na svijet donala naslednicu Gvozdenovića. Mišel je bio u kratkoj vezi sa nekadašnjom učesnicom zadruge Minom Vrbaški, a dugo se pisalo i pričalo o tome kako ga je Miljana Kulić proganjala.